a Nikšić će od 23. do 29. novembra biti pravi regionalni pozorišni epicentar, jer nas očekuje manifestacija Međunarodni festival glumca. Tim povodom naš sagovornik je direktor Nikšićkog pozorišta Radinko Krulanović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vam želim i hvala televiziji Vijesti na pozivu i hvala što pratite sva dešavanja koje se dešavaju u Nikšićkom pozorištu. Kultura i pozorište, uvijek je to negdje bio sastavni dio života Nikšića. Šta nam možete kazati o samom ovom programu? Koliko je i godina pandemije i sve ovo što se dešava bilo izazovno i koliko je teško možda organizovati jedan ovakav program, jedan ovakav festival u ovim trenucima u Nikšiću? Pa kultura i pozorište bi trebalo da bude ključni i motiv i osnov našeg življenja, jer bez kulture, bez pozorišta, bez onoga što uzdiže čovjeka u tom nekom duhovnom smislu, postavlja se pitanje da li uopšte ima šta vrednije od tih, ajde da kažemo, duhovnih stvari i duhovnih događanja. Jeste, Nikšić je upravo u tom periodu, ajde da kažemo, kako već to neko rekao, kulturni epicentar na ovim područjima bivše Jugoslavije, tako da sa ovim Međunarodnim festivalom glumcem, 17. valja isteći tu jednu ovakvu stvar, da se upravo na taj način i najbolje pokazuje da kultura na najbolji mogući način povezuje ljude i da ako imamo jezik koji razumijemo, onda samim tim treba da budemo i presrećeni što takav jedan događaj postoji, što se jedan takav događaj u ovim, da kažem, teškim vremenima sa kojim je suočen čitav svijet, ipak održava i održat će se u Nikšiću i na ponos Nikšićkog pozorišta, na ponos Nikšića, na ponos Crne Gore. Prve večeri festivala biće prikazana predstava Pluća. Šta će to još publika sve moći da pogleda? Ajde ja da se pohvalim da mi počinjemo već sa 12. kao nekom uvertirom, a to je ispovijest Dimitrija Karamazova, autorski projekt Nebojše Dugalića. To je već malo, ajde da kažem, zagrijavanje za ono što već slijedi od 23. do 29. kao što ste rekli. Znači, započinjamo, ja ću to telegrafski da saopštim da bismo, bar imali tu potpunu i punu informaciju, započinjamo sa predstavom Pluća, koprodukcija Teatar Exit Zagreb i Gradsko kazalište Sisak. Već 24. imamo Gradsko pozorište Podgorica, Konji ubijaju, zar ne? Zatim 25. imamo Mira, Bitv, Teatar Beograd sa sjajnim rediteljom Andrešom Urbanom, fenomenalnom glumicom Mirjanom Karanović. 26. već imamo Antigona, to je koprodukcija Narodnog pozorišta u Prištini i Narodnog pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović. 27. imamo, seća se Dori Bel, Abdula Hasidrana u režiji adaptaciji Kokana Mladenovića. To je Kameni teatar 55 Sarajevo. 28. imamo Usamljeni zapad, to je znači Narodno pozorište Republike Srpske iz Banja Luke. I na kraju završna predstava ove godine i nijesmo išli da imamo nagrađenu predstavu za sve učesnike festivala. Imamo predstavu Bollywood, teatar komedije i Skoplje. Tako da vidite da iz cijelokupnog regiona uspjeli smo da okupimo jednu sjajnu ekipu i nadam se da će ta ekipa na najbolji način manifestovati ono što su i oni sami željeli, a i mi što bismo željeli da vidimo. Eto, kazali ste već s jutra večer 12. nas očekuje uvertira pred sami početak festivala glumca. Šta mislite, šta prepoznajte, šta kažu Nikšićani i Nikšićanke? Koliko su se i oni uželjeli ovakvih dešavanja i koliko je ovo značajno i za njih? Pa pozorište je jedna globalna stvar i mislim pozorište su se svi uželjeli. Evo sad se baš prisjeti kad me pitate tu stvar. Nije anegdota, ali jeste jedno divno okazivanje koje se vezuje za velikog helenistu Miloša Đurića. Naime, kad je 61. godine u Kragujevcu tadašnja vlast željela da ukine Kragujevačko narodno pozorište kao neprofitabilno, onda se pojavio Miloš Đurić da tu stvar, čini mi se, dovede k poznaniju prava. Pa je on, naime, ukazao na jedno divno sjećanje. Naime, on kaže, u staroj Grčkoj, kad je neko učinio neki manji, neki, kako bi se to reklo, delikt,
onda su mu zabranili 3 mjeseca da svira u Diple. Ako je učinio neki veći delikt, onda su mu zabranili 6 mjeseci da ide u pozorište. I on tada kaže, i tako na taj način je odbranio Kragujevačko pozorište, kaže zašto su Kragujevčani toliko skrivili Bogu da nemaju ovako svoje pozorište. Tako i mi, i pored svega što se dešava, pored pandemije i mnogih drugih, ajde kažem, globalnih kriza, ekonomskih, već tome slično, mi jednostavno ne smijemo da se povučemo pred životom, nego da životu idemo u susret i da taj život, da tom životu damo neki kvalitet. A kako ćemo dati drugačije nego preko pozorišta, preko kulture? Hvala vam najljepše što ste izdvojili vrijeme da budete naš gost i eto poziv još jednom svim našim gledaocima. Možda bi samo još jednu ovakvu stvar, izvinite da vas, pošto kažem vam, idemo na neku ovakvu telegrafsku varijantu da ove godine i dodjeljujemo nagradu Veljko Mandić, a ove godine ta je nagrada dodijeljena Andriji Miloševiću kao i regionalnoj zvijezdi i lokalnoj zvijezdi i možemo slobodno reći neko ko se i u profesionalnom smislu i tekako ostvario. Eto, poziv našim gledaocima da i sutra večer, a i narednih dana, posebno od 23. do 29. budu u Nikšiću i da uživaju. Svi su dobro došli svih dana, tako da samo neka izvola. Imaće šta i vidjeti. Tako je, hvala vam najljepše još jedno. Hvala i vama.